sonra beslede. Cosa mine o sane. Me vidiam ti dugove. Da ih pitam za tebe. Kako si, gdje li si? Kako dane provodiš? A ja život da obim. Da se meni vratiš ti. Čije li mi noći sude? S kime to zaboravljaš? Čije li se ruke trude? Da se mene ne sjećaš? Čija li si svakog dana? S kim si me opisala? Budiš li se nasijana? Se vratila. Svakog dana s kim si me opisala.